to Vedo Dibišević sprečio da uđe. Neverovatno da svaki golman briljira protiv nas. Pa setite se i latvijskog golmana u prvom poluvremenu, sve je skidao, neverovatno. Idemo, još ima vremena. Sad kad Džeko dobije loptu, sledeći put bit će gol. Vedatore, ljubavi, oko pravo, ma kakav terminator, Vedator, 1:0 za BiH, Vedatore, Bosna i Hercegovina vodi 1:0, 20. gol za reprezentaciju, ljubite majka. Vedator, pravo oko i Višević. 1:0. Sad skačite svi, i BBI, i Zenica, i Sarajevo. Ma svi u BiH, od Une preko Drine